U tesličkom selu Očauš, udaljenom oko 50 km od Teslića, danas je dvostruka tragedija. U dvorištu porodične kuće 49-godišnje Milice Klječanin jutros je pronađeno njeno beživotno tijelo sa vidnim povredama u pridjelu grudi. Na licu mjesta pronađeni su tragovi krvi i čahure vatrenog, po svemu sudeći automatskog oružja. Samo malo dalje od njene kuće, oko 250 metara, pronađeno je i beživotno tijelo 60-godišnjeg Desimira Klječanina sa vidnim povredama glave. Pored stradalog muškarca, pronađeno je i vatreno oružje. Utvrđeno je da se radi o licu 70-godište. Na licu mjesta su pronađeni tragovi krvi i čaure od vatrenog oružja. Također, tamo je u toku vršenja uviđaja od strane pripadnika sektora kriminalističke policije PU Doboj i policijskih službenika PS Teslić zajedno sa postupajućim tužijecom okružnog tužilaštva u Doboju. Isto taj događaj za sad ne možemo okvalifikovati, znači tužilac nije dao kvalifikaciju djelu. Rijetki su oni koji su Očaušu htjeli stati pred kameru i reći svoje saznanja o slučaju koji im se desi u selu. Nešto slično do sada, kažu, nisu imali. Je li ovo sve šokiralo vas ovdje u selu? Ma kako, nije svakoga, nije samo mene, ne. Kompletan Očauš. To je bilo žalostno. Kako se nezvanično saznaje, Klječani su bili u vanbračnoj ljubavnoj vezi koja je trajala duži vremenski period. Pretpostavlja se da je Desimir, nakon što je ubio ljubavnicu, nedugo poslije toga sebi pucao u glavu.